U srcu Evrope, u netaknutoj prirodi Nacionalnog parka Sutjeska, održava se šesti muzički festival Nektar OK Fest. Franz Ferdinand, Dubioza kolektiv, Brkovi, Nele Karalić i mnogi, mnogi drugi zaduženi su za još jednu nezaboravnu OK avanturu, zbog koje su hiljade avanturista iz cijelog svijeta okupirali tjentište. Sve što su mi obećavali, pogled, priroda, ove organizacije, sve je tu, ono, bukvalno sve onako kako mi je i predstavljeno. Pre svega, da, ono, kad tu, kako išao autobus, ono, se otvorio ovaj pogled odjednom, bio sam ono, wow. Sama priroda i sve jako lijepo, hrpa dobrih izvođača i mislim da bi šta više ljudi trebalo doći podržati ovaj festival. Publika uživa u sjajnoj muzici na tri festivalska stage-a, a zabavljaju ih brojna poznata imena sa domaće, ali i svjetske muzičke scene. Mitologija ovdje je nastala na osnovu krvi i rata, a mi nastavljamo tu mitologiju na osnovu nota i muzike. Nadam se da će ta vrsta mitologije na ovom nemirnom tlu, uključujući tjentište, dominirati narednih 100 godina. Ja se uvijek čudim svaki put kad dođem tu, kako dovuku oni sve ovo ovdje rače. Ludilo, stvarno odlično. Preporučio bih svima da iduće godine ne propuste ovo. OK Fest veliki značaj ima i za samu opštinu Foča. Ovaj festival nije samo festival muzike, kulture i mladosti. To je i svojevrsna promocija turističke ponude opštine Foča. Osim dobre muzike, program OK Festa ponudio je sadržaje i za ljubitelje avanture. Posjetioci su uživali u rafting doživljaju rijekom Tarom kroz najdublji evropski kanjon, kao i u planinarskim šetnjama kroz Nacionalni park Sutjeska.